Građani koji koriste ovaj servis moći će, kao i prethodnih godina, da iznajme bicikl na nekoj od 5 stanica. Bicikl je moguće iznajmiti na parkingu iza otvorenog univerziteta, kod male gostione na Paliću, u Dudovoj šumi kod hale sportova, u Malom Bajmoku kod Buvljaka i na Prozivci kod bazena. Kako poručuju iz javnokomunalnog preduzeća Parking, način funkcionisanja servisa se nije menjao u odnosu na protekle sezone, a nema izmena ni u pogledu radnog vremena i cena. Iznajmljivanje bicikala na sat vremena i ove sezone biće 20 dinara, a cena dnevnog iznajmljivanja ostaće 100 dinara. Cena izrade kartice je ostala ista, to je 500 dinara. Čip kartice će se i u buduće izdavati samo na blagajni preduzeća u Đure Đakovića 23/2.